naše zemlje i... Akademski slikar Marijan Karavla iznenadio je sve kada je odlučio da izda svoj pesnički prvenac, stvaran duži niz godina u raznim životnim okolnostima. Zbirka pesama Čovek na sred puta sadrži preko 100 emotivnih stranica, a reči na njima prodiru do najdubljeg dela čovekove duše. Naime, ni najbliži prijatelji nisu znali da Marijan piše pesme i da može da se dokaže i u drugoj vrsti umetnosti. Anđelka Mali, novinar, a pre svega njegova prijateljica, ocenila je da pesnik pokazuje zabrinutost za sudbinu čoveka kojeg život baca putevima koje nije uvek sam odabrao. Bilo je pravo otkriće saznati da taj Marijan Karavla, koji sa nama deli svakodnevicu, proživljava i preživljava sudbinu kulture u Srbiji, deo sebe pretače u stihove. Kažem, pretače deo svoje duše u stihove, iako je u ovoj njegovoj prvoj zbirci pesama i neveliki broj priča, ali to su više pesme u prozi nego li klasične priče. 1992. godine napisao je prvu pesmu, zatim je usledila stvaralačka kriza da bi se ponovo vratio pisanju u studentskim danima. I evo tačno posle 30 godina 124 pesme su ugledale svetlost dana. Čovek na sred puta, to je jedan čovek koji ima 52 godine, koji je došao u suštini na pola puta, koji je osnovao porodicu, familiju i misli da je srećan. Ja sam radio kao ilustraciju naslovne strane, a ovakvu košulju sam imao od 92. do 98. godine za vreme studija. Tako da sam to povezao nekako i sa ovim korenjem, jer svaki čovek kao i drvo ima koren. Zbirka je izdata uz pomoć Marijanovih prijatelja i kolega iz Centra za kulturu Stara Pazova i Saveza amatera opštine Stara Pazova. Sve što ćete pročitati među koricama ove zbirke deluje pitko i lagano, ali vas tera da se zamislite kojim to putevima vi kročite. Ne postoji 7 svetskih čuda, postoji samo jedno čudo i to je ljubav. To je Žak Prever, moj omiljeni pesnik. Dakle, ovo je sve o ljubavi. E sad, svako može da tumači ljubav na svoj način.